Vreme za pregled štampe. Ovoga jutra akcenat na euroatlantskim integracijama. Naš gost Haris Plakalo, generalni sekretar Evropskog pokreta BiH. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i hvala vam, dobro jutro vašem gledateljima. Evo, gospodine Plakalo, nastavljaju se posjete evropskih zvaničnika Bosni i Hercegovini. Posljednja u nizu koja je došla jučer u podnevnim večernjim satima je Angelina Eichhorst. Ona se već uspjela sastati sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine koji su je informisali o naporima koji su domaće vlasti i institucije učinile u proteklom periodu u ispunjavanju obaveza na evropskom putu. I dalje govorimo o tom martu, o ispunjavanju uvjeta. Evo neka vaša ocjena trenutno u ovom trenutku vidljivosti tih napora. Pa prije svega vidljivo je da je Bosna i Hercegovina u domenu jedne diplomatske ofanzive, kako predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, tako i Evropske unije. Evo, bio je i ministar odbrane Savezne Republike Njemačke u posjeti Bosni i Hercegovini tokom jučerašnjeg dana, tako da to ohrabruje i na jedan određeni način pokazuje da smo se vratili na taj kolosijek važnosti vanjsko-političkih partnera Bosne i Hercegovine, prije svega Evropske unije, a zatim i Sjedinjenih Američkih Država. Ono što je možda važno za istaći jeste činjenica da je evo i jučer uvažena direktorica službe za vanjske poslove Evropske unije, gospođa Eichhorst, istakla tri zakona o sprječavanju sukoba interesa, pranju novca i naravno zakon o sudovima uz sporazum sa Frontexom, odnosno zaključivanje tog sporazuma, i na jedan određeni način dala jasnu poruku da ukoliko se usvoje ta tri zakona možemo se nadati pozitivnom presjeku Evropske komisije u martu i otpočinjanju pregovora. Međutim, koliko evo već vidimo određene najave i predstavnika trojke, odnosno evo naše stranke u toku jučerašnjeg dana, ukoliko se ova tri zakona ne bi usvojila tog marta, moguća je prekompozicija vlasti sa njihove strane. Prema tome, zaista ne znam kako će se to sve odvijati naredni period, obzirom da imamo dosta problema unutar te koalicije na državnom nivou. Jeste, gospodin Kojović je kazao da praktički neće više učestvovati u nikakvim pregovorima osim o zakonu o sudovima, sukobu interesa i pranju novca. Razgovarat ćemo još malo kasnije o funkcionalnosti te državne koalicije. Evo, da se zadržimo još malo na ovom susretu u predsjedništvu. Bilo je tu riječi i o donošenju novog plana rasta za Zapadni Balkan. Dakle, pozdravljena odluka Evropske komisije, ali evo istovremeno imali smo jučer situaciju da nije bilo kvoruma za održavanje druge sjednice radnog tima za izradu plana reformi za provedbu plana rasta za Zapadni Balkan. I predsjedavajuća vijeća ministara Borjana Krišto, piše o tome Večernji list, je izrazila žaljenje zbog toga i istakla da je BiH u opasnosti da zakasni sa reformama, odnosno mi već kasnimo, to je trebalo do 22. januara da završimo taj dio posla. Opet imamo tu nesrazmjeru između riječi i onoga što imamo na terenu. Pa to je nažalost naša i realnost i konstantno se na jedan određeni način uzročno-posljedično vezuje evropske integracije kada je u pitanju politička praksa i politički odnosi u Bosni i Hercegovini. Žao mi je što je do toga došlo, obzirom da je plan rasta vrlo važan. To je nešto što Evropska unija generalno planira za sve zemlje Zapadnog Balkana i Bosna i Hercegovina bi trebala da iskoristi plan rasta. Prije svega zbog toga što je 6 milijardi namijenjeno, od toga 4 milijarde bespovratnih, 2 milijarde bespovratnih sredstava i 4 milijarde povoljnih grant kreditnih sredstava. Prema tome, ja se evo nadam da će se u narednom periodu smoći snage i ozbiljnosti da se sprovede i zasjedanje tog odbora za plan rasta pri Vijeću ministara Bosne i Hercegovine. Ali kako sada stvari stoje, evidentno da se određena politička pitanja reflektiraju i na taj dio. I to je nešto što je naravno porazno, obzirom da mi ne smijemo izgubiti ovu šansu kada je u pitanju sam plan rasta. Već je naglašao nekoliko puta strane i predsjednice Evropske komisije da je novac tu predviđen za Bosnu i Hercegovinu, ali ukoliko ne bude reformskih zakona, ukoliko ne bude kretanje naprijed, da isto tako taj novac može biti upitan i preraspodijeljen onim državama koje ostvaruju određeni napredak. Može li razlog biti izborna godina? Pa svakako, izborna godina nažalost je nešto što je konstanta kod nas. Dakle, mi se uvijek borimo u izbornoj godini da se sve ono što je pozitivno nekako istakne, ali se to vraća na začelje i dolaze jednostavno te politike koje
nama su lokalni izbori i politike bi trebale da budu lokalnog karaktera. Nažalost, mislim da će i ovaj izborni proces prevladavati tematike od općeg značaja, državnog značaja, što je pogubno i loše za građane Bosne i Hercegovine, jer oni prije svega trebaju na izbornim procesima općih lokalnih izbora definirati svoja buduća kretanja, odnosno definirati koji su to predstavnici koji prije svega utječu na njihovu lokalnu zajednicu i vođenje tije lokalne zajednice i na bolje uvjete za život i sve ono što ide uz to. A nažalost mislim da će se uveliko globalna politika voditi i na ovom izbornom procesu u oktobru koji je lokalni. A kad već pominjete globalnu politiku, evo globalnu svjetsku politiku, kazali ste malo čas da smo vraćeni u fokus iz Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije. Čemu to možemo zahvaliti? Pa donekle malo i ovoj situaciji sa Ukrajinom, odnosno invazijom Rusije na Ukrajinu. Evidentno da je od tog momenta se i Evropska komisija i Evropska administracija probudila, laički kazano, prema Bosni i Hercegovini. Svjedočili smo i dodjelu tog statusa kandidata u decembru 2022. godine. Već sada diskutiramo o statusu pregovaračkom. Recimo Makedonija, Sjeverna Makedonija 2005. godine dobila status kandidata, još uvijek nije započela svoje pregovore zbog nekih određenih problema sa Bugarskom koja zahtjeva da se unutar Sjeverne Makedonije Bugari priznaju kao nacionalna manjina i to ih je na jedan određeni način koči. Međutim, oni su zaista mnogo godina u tom statusu kandidata pa još uvijek nisu započeli pregovore i onda kada mi govorimo da li imamo pravo da se ljutimo, nemamo pravo da se ljutimo. Cjelokupna ta situacija je promijenila sliku Evropske unije o Bosni i Hercegovini. Vidimo agilnost, vidimo mnogo više i dolazaka evropskih zvaničnika, i zvaničnih sastanaka i na kraju jedno agitovanje prema institucijama Bosne i Hercegovine da ubrzano implementiraju reforme koje treba implementirati. Ali naravno nije sve do Evropske unije, mnogo više je do institucija u Bosni i Hercegovini kako će sprovesti sve ono što je zadato i u okviru 14 prioriteta i u okviru tih strategija, dokumenata, akata koji su popratni sadržaj 14 prioriteta. Sve su to, gospodine Plakalo, jako dugi procesi kada je riječ o integraciji u Evropsku uniju, sa jako puno uvjeta, sa jako puno prilagodbi zakona, tako da ne trebamo ni mi misliti da će se sad u martu desiti, ne znam ni ja šta, tek nam onda predstoji pravi veliki posao. Ali evo, ako ovako ide sa ovih 14 uvjeta, šta je ako odluči Evropska unija u martu da otvori pristupne pregovore? Pa bit će to jedan razlog za slavlje, jedan ili dva, tri dana. Međutim, mislim da je to i previše za slavlje. Trebalo bi se odmah krenuti u realizaciju tih pregovaračkih procesa. Kazali ste evo da smo imali problem sa tom radnom grupom za rad Zapadnog Balkana. Možemo misliti kako će se to reflektirati na pitanje pregovaračkog statusa, obzirom da će se trebati imenovati pregovaračka poglavlja, stalni šefovi pregovaračkih poglavlja, dakle odrediti misije koje će učestvovati u pregovorima. Sjetimo se koordinacionog mehanizma. Ukoliko bismo mi išli u Brisel sa 50 ili 60 ljudi, to bi zaista bilo pogubno. Prema tome, prije samog početka pregovora treba koncizno definirati one institucije koje će biti uključene u pregovarački proces. Sa tehničkog i strukovnog aspekta mi imamo kapaciteta, imamo znanja, imamo i zvanja. To su dakle naši cijenjeni uposlenici raznih institucija koje se bave evropskim integracijama u Bosni i Hercegovini koji će biti uključeni u te procese. Ali mi sada evo imamo jedan određeni problem, recimo funkcionisanje i imenovanje NIPAK-a. Dakle, nacionalnog IPA koordinatora, ne postoji saglasnost o imenovanju NIPAK-a i to nam otežava i naš pristup ka IPA fondovima. Na jedan određeni način do sada smo imali progledano kroz prste od strane Evropske komisije kada je u pitanju ta instanca, međutim morat će se uskoro imenovati NIPAK kako bi se pravovremeno vršila evaluacija i monitoring svih sredstava koji dolaze u Bosnu i Hercegovinu. Koliko znam, nekoliko puta je to pitanje vraćano sa vijeća ministara i to bi bilo dobro da se završi u narednom periodu, da pokažemo ozbiljnost, a ukoliko ne bismo imenovali na kraju krajeva istog tog NIPAK-a,
možda se može i desiti da čak i ostanemo bez tih IPA sredstava koji su nam generalno uvijek bili namijenjeni. Ako ne pokažemo ozbiljnost, mogli bismo ponovo dospjeti i na sivu listu Monivala. Jučer je gospodin Sattler razgovarao u parlamentu i gospodin Ademović kaže ukoliko ne dođe do usvajanja zakona i ostalih zakona do kraja februara, bih neće otvoriti pregovore. Pa neće otvoriti pregovore u martu ukoliko ne dođe do usvajanja ovih zakona. Već sam i apostrofirao da je gospođa Ajhorst u toku jučerašnjeg dana ponovno naglasila sve ono što je predsjednica Europske komisije i prošle godine i početkom ove godine istakla zvaničnicima institucija Bosne i Hercegovine. To su ova tri zakona, to je sporazum sa Frontexom. Prema tome, ukoliko bi se zaista ovo usvojilo, možemo se nadati jednom kredibilnom izvještaju Europske komisije i početku pregovora. Ukoliko ne, onda sam ja uvjeren da Bosna i Hercegovina ipak ima šansu i u 2024. godini. Međutim, ne znamo kako će se stvari odvijati obzirom da su na ljeto i izbori unutar Europskog parlamenta, odnosno za Europski parlament, i ne znamo koja će to nova većina predvoditi. Europski parlament i ko će imenovati izvršno tijelo, odnosno Europsku komisiju. Prema tome vidjet ćemo, naravno, evo, još imamo nekih mjesec i 10-15 dana, jer je otprilike sredinom marta planirana ta evaluacija od strane Europske komisije, ali ukoliko se ovako nastavi, naravno da se ne možemo nadati nikakvom otvaranju pregovora. O tome piše Oslobođenje današnje, kaže SNSD vodi Bosnu i Hercegovinu na sivu listu. Naime, SNSD je bio proces. Opet vraćamo na to funkcioniranje tih partnera na državnom nivou i pitanje blokada u Domu naroda, HDZ-a, SNSD-a. Jesu li naši politički lideri baš svi za Europsku uniju? Pa onako deklarativno su svi za Europsku uniju. Ali? Međutim, u jednom praktičnom smislu potpuno je drugačija situacija. Taj zakon jeste bio na Domu naroda i nije prošao, odnosno nije imao podršku SNSD-a, vraćen je ponovno u proceduru. To je nešto što svakako obeshrabruje, ali je pitanje zbog čega neko ne želi te zakone. Dakle, to su zakoni koji ne zadiru ni u bilo kakva nacionalna vitalna pitanja ni jednog od tri konstitutivna naroda u Bosni i Hercegovini. Dakle, to je apsurdno. Međutim, evidentno da se neusvajanje tih zakona želi spriječiti ona mogućnost da sutra u Bosni i Hercegovini imamo sve više i više sudskih procesa protiv onih koji bi podlijegali takvim zakonima. I to, ja mislim, da je najvažniji element zbog čega ti zakoni ne prolaze, jer je vrijeme da se ispunjavanje ovih prioriteta, usvajanje ovih zakona, konačno građanima Bosne i Hercegovine omogući da oni imaju i zaštitu i da su ti zakoni svrsishodni, dakle, građanima Bosne i Hercegovine, a ne političkim niti pojedincima, niti strankama, niti uskim interesima koji trenutno sada, nažalost, prevladavaju. Pomenuli smo već i njemačkog ministra odbrane koji je jučer bio tu, imao i on seriju susreta sa bosansko-hercegovačkim zvaničnicima i onako najznakovitija njegova poruka, izjava zapravo se tiče ruskog uticaja u Bosni i Hercegovini. Kazao je da želi spriječiti da Rusija dovede do dodatne krize, destabilizacije, da zloupotrijebi ovu zonu kako bi širila svoj uticaj nadajući se da će na taj način destabilizirati Zapad. I jedan drugi dio izjave, uočavamo da postoje određene tenzije, radi se o tome da moramo odlučiti na kom vjenčanju ćemo da plešemo. Da, to je ovako malo metaforički kazano. Mislim da dolazi posjeta kao posljedica ili uzrok izjave predsjednika Sjedinjenih Američkih Država upravo o Balkanu i mogućim stabilnostima na Balkanu, i to je prepoznato od njemačke administracije. Inače, Savezna Republika Njemačka je važan prijatelj, važan partner Bosne i Hercegovine, pokazuju to konstantno, i ono što sam vidio u nekim govorima jučerašnje posjete ministra Borisa Pistoriusa jeste da je on zadovoljan da vidi da se ono što se ulagalo u Bosni i Hercegovini itekako osjeti i vidi, ali da je tu potrebno mnogo više raditi, i naravno detektiran je taj ruski utjecaj kao jedna veoma važna i ozbiljna prijetnja stabilnosti Bosne i Hercegovine. Sada možemo diskutirati koliko je zapravo taj ruski utjecaj jak, koliko nije, ali ja vjerujem u obavještajne izvore i Savezne Republike Njemačke i Sjedinjenih Američkih Država i svih onih koji su uključeni u procjenu stanja na Zapadnom Balkanu, da te tvrdnje nisu ni malo bezazlene.
Zato sam vas pitala malo čas, jesu li baš svi za Evropsku uniju? Jer ako znamo da je Rusija prijatelj... Pa trebali bi biti svi zbog građana ove zemlje. Jednog bosansko-hercegovačkog entiteta posebno. Da, ali evo, mislim, i Ruska federacija je uvijek na jedan određeni način govorila i da poštiva taj Dayton i da poštiva te dogovore. I jučer su se oni oglasili. Međutim, evidentno da su da je i taj način totalno drugačiji u praksi. I ono kada su u pitanju politički lideri u Bosni i Hercegovini, znate, za političke lidere u Bosni i Hercegovini je sve u redu. I inače za politički establishment, jer se živi bolje nego mnogi politički predstavnici u Europskoj uniji. Ali za građane nije. I treba konačno doći vrijeme kada će građani Bosne i Hercegovine, narod Bosne i Hercegovine biti ispred interesa politika. I u tome vidim da je evidentno ono što je u narativnom smislu kazano za Europsku uniju, da su svi opredjeljeni za Europsku uniju, vrlo malo se u praktičnom smislu implementira. Mi imamo veliki problem i sa ekonomijom i sa privredom. To je bilo i naglašeno od strane posjete predsjednice Europske komisije u novembru prošle godine. I naravno ovim planom rasta za Zapadni Balkan predviđena je i revitalizacija tih sektora unutar Bosne i Hercegovine, tako da mi nemamo vremena ovdje da se konstantno bavimo slučajima gdje će biti sjedište apelacionog vijeća suda Bosne i Hercegovine, koje je jedno tehničko pitanje, postalo političko pitanje, toliko toga opterećuje, gubimo vrijeme, a taj mart nam je sve bliže i bliže. Uostalom, u Bosni i Hercegovini je sve političko pitanje, pa evo, vidimo tolike godine primjere radi, evo, navešću, pošto nam je i to tema ovoga jutra, se čekalo da se uputi inicijativa za članstvo u Eurotransplantu, eto, recimo, što nikako ne bi trebalo da bude političko pitanje, ali i to je stavljeno na taj nivo, nažalost. Hvala vam, gospodine Plakalo. Ja bih samo želio još da iskažem, dakle, punu podršku u Bosansko-Hercegovačkoj radio televiziji, vašim kolegama, menadžmentu. Znam da radite maksimalne napore uz minimalne uvjete i što prije i što hitnije bi se trebalo donijeti konačno rješenje pitanja finansiranja BHRT-a kao stuba države Bosne i Hercegovine. To je dakle jedan od prioriteta Evropske unije, stabilan javni medijski servis, i u tom kontekstu evo i ja bih apelirao na sve one koji donose odluke o vezane za finansiranje radiotelevizije Bosne i Hercegovine, da se što prije to pitanje riješi i da imamo i da nastavimo imati jedan objektivan i jak medijski servis u Bosni i Hercegovini, državni medijski servis. Hvala vam na tome, gospodine. Hvala vam. Haris Plakalo, generalni sekretar Europskog pokreta u BiH, bio naš gost ovoga jutra.